planiramo puno medijskih aktivnosti, želimo da dignimo ovaj projekat na nivo koji zaslužuje. Ja se nadam da ćemo uspjeti. Prošle godine puno smo se naučili na koji način i gdje treba trenutačno u trenutačnoj situaciji da pomognemo, ne samo mi, nego i ovaj šira javnost, da podignemo svi zajedno projekat na viši nivo, jer to nije samo projekat koji je u okruženju Bosne i Hercegovine, to je svjetski projekat gdje ima i sama država Bosne i Hercegovina potencijal da se predstavi u svijetu, jer na svjetskom izboru takmiči se 100 država iz različitog svijeta, znači to je odlična šansa za ambasadorstvo, znači onu djevojku koju mi izaberemo da bude ambasador ove države ima priliku da što više kaže o ovoj lijepoj državi široj svjetskoj javnosti i da promovira ne samo državu Bosnu i Hercegovinu, nego i ono što Bosna i Hercegovina može da nudi u svijetu, a to svi znamo da je Bosna i Hercegovina prirodna, puna prirodnih ljepota, gdje su još otvorene mogućnosti za turizam i za druge ovaj vidove ekonomskog potencijala koji još trenutačno nije iskorišten.